Uhilla lekum lejlata sijam. Dozvoljava vam se u noćima posta. Ovo je dokaz da noć u šerijatu biva prije dana. U noćima posta. Noć, pa onda šta? Posta, tako. Pa mi klanjamo teraviju prije nego prvu teraviju klanjamo prije što smo postali. A zadnje večer kada ispostimo, zadnji dan kada ispostimo, nema na večer teravije, jer to više nije Ramazan. Pa noć uvijek pretiče šta? Dan. Noć biva prije dana u šerijatu. Osim u jednom slučaju. U jednom slučaju biva noć poslije dana. Može lekom pas na ovom. Dan Arefata. Dan Arefata, noć slijedi dan. Ko nije stigao na Arefat do zalaska sunca i dođe poslije toga u bilo kom dijelu noći prije zore na Arefat i boravi, on je po konsensusu učenjaka stigao na Arefat. Dobro. Ako dan Arefata završava zalaskom sunca, na šta je on stigao? Kako si na Arefat, kad je Arefat dan, Arefata je prošao. Pa je noć, slijedi šta? Dan. To je jedan slučaj. Protivno, uvijek biva noć prije čega? Noć biva prije dana.